Mašinski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu, organizator pete međunarodne konferencije u oblasti novih tehnologija u proizvodnom procesu. Na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu održana je peta međunarodna konferencija Kometa 2020 pod nazivom Primijenjene tehnologije u mašinskom inženjerstvu. Kako je naglašeno, uprkos trenutnoj epidemiološkoj situaciji, organizatori su zadovoljni odzivom. Istaknuto je kako je dosadašnji rad konferencije ocijenjen visokom ocjenom brojnih učesnika. Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacionalno društvo Republike Srpske ovu konferenciju je klasifikovalo u prvu kategoriju. Predsjednik organizacionog odbora i dekan Mašinskog fakulteta, profesor dr. Milija Krajišnik, kazao je kako osnovni cilj konferencije predstavlja primjenu rezultata njihovih kolega iz Bosne i Hercegovine i regije s ciljem povećanja konkurentnosti privrede, prije svega nacionalnih subjekata. Još jedan od važnih ciljeva ove konferencije jeste pružanje mogućnosti mladim kolegama da prezentuju svoje radove i onaj ne manje bitan cilj ove konferencije jeste ostvarivanje većeg nivoa saradnje sa privrednim institucijama, sa javnim preduzećima, sa akademskom zajednicom, naučno-istraživačkim institucijama, generalno podizanje saradnje Mašinskog fakulteta Univerziteta Istočnog Sarajeva sa relevantnim partnerima. Izražena je zahvalnost učesnicima i svim organizacijama i institucijama koje su podržale organizaciju petog internacionalnog naučnog skupa Kometa 2020. Mi smo u ovim teškim i turobnim vremenima izazvanim ovom pandemijom virusa ipak nastojali, da kažem, insistirali da održimo kontinuitet održavanja naše konferencije koja se održava svake parne godine, kako bi, kao što je predsjednik Organizacijskog odbora rekao, zadržali mogućnost našim autorima i koautorima da prezentuju svoje naučne dostignuća, naučna i stručna. Zbog epidemiološke situacije izazvane koronavirusom, ovogodišnje izdanje konferencije održalo se online, a bilo je prijavljeno 193 autora i koautora iz 12 zemalja svijeta.